U organizaciji Jeep kluba 4x4 Golubac i u saradnji sa turističkom organizacijom, a uz podršku opštine Golubac, proteklog vikenda u ovom gradu na Dunavu održana je 9. Jeepijada turističko-karavanskog karaktera, koja je okupila 99 vlasnika vozila i preko 300 učesnika iz 7 zemalja regiona i Europe, iz Austrije, Švajcarske, Hrvatske, Slovačke, Republike Srpske, kao i veliki broj klubova iz Rumunije i Srbije. Jeepijadu je otvorio zamjenik predsjednika opštine Golubac Marko Stojaković, koji je učesnicima poželeo dobar provod i bezbednu vožnju. Jeep klub Golubac 4x4, koji broji 35 članova i 17 vozila druge sedmice u februaru već 9 godina, uspješno organizuje Jeepijadu, koja je od opštinske postala i međunarodna. Organizujemo za ljude koji vole izazove, vožnju džipovima po nepristupačnim terenima i obilazak našeg lepog kraja. Prvi dan se odvio na našem vojnom poligonu Peskovi za kvalifikaciona mesta. Vozila se kružna staza 6 km sa određenim preprekama. Najbolje vreme na 6 km određuje vreme za startnu poziciju i tako su jutros takmičari krenuli. U ovom sportu to je total time, znači najbolje vreme. Prva tri mesta odnosi, znači učesnici sa prva tri najbolja vremena u stazi. Staza se vozi na treku pomoću telefona, na road booku čitanje karte i u stazi ih očekuju četiri prepreke, čekera koji mora da obeleže da su učesnici prošli deo staze. Ko ispuni sve te norme i ima najbolje vreme, taj je pobednik. Ovo je dan za koji da se poželi. Prošle godine od 75 km se staze, svi učesnici su došli do 17. jer je bilo vreme, sneg i smetovi. Evo, hvala Bogu danas i svi su uspešno u terenu i očekujemo već povratak prvih takmičara. Svi učesnici, najviše Rumuna, evo sad, upravo malo pre ste vidjeli kadar, idu za manastir Tumane, Golubačka tvrđava i restorani na obali Dunava. To je za nešto za njih senzacionalno. Naš moto je uvijek smo bolji domaćini nego što smo gosti, dodaje Tanasković, poznati je kao Jagodinac, jedan od organizatora i osnivača Jeep kluba Golubac 4x4. Ovo su prije svega formirali grupa entuzijasta, ljubitelja džipova. I krenulo je sve spontano, i evo iz godine u godinu, ali naš gest je budite nam dobri gosti, mi ćemo vama još bolji domaćini i hvala Bogu vidjeli ste sami to poštujemo i trudimo se da iz godine u godinu podignemo neki svoj nivo i u gostoprimstvu i u turističkoj ponudi i u dobroj vožnji u terenu. Učestvujemo na mnogim džipijadama koliko nam uslovi i financije naravno dozvole jer je ovaj skup sport. Trudimo se da ispoštujemo najviše naše domaćine u Srbiji, a učestvujemo u Bosni i Rumuniji. Medaljama i prigodnim nagradama nagrađeni su takmičari po kategorijama za osvojena prva tri mesta. Vožnja džipovima svrstava se u red skupljih hobija, međutim ni to nije omelo Golubčane da mu se iz godinu u godinu sve više okreću. Urađena je i staza za vožnju u dužini od 100 km i prema mišljenju posetilaca iz drugih krajeva smatra se jednom od najlepših u Srbiji. Inače, koliko su aktivni članovi Jeep kluba Golubac 4x4, vidi se i po ulaganjima u ovaj, nadamo se, uskoro ozvaničeni sport u Srbiji.